Ne postoji tačan razlog zbog čega neko dijete odluči pobjeći od kuće. Istraživanja u Srbiji, konkretno za Beograd, za 2021. godinu pokazala su više od 200 bjekstava iz porodice. A ima i oni koji su bežali starateljskih domova ili organa starateljstva, negde oko 100 slučajeva je bilo takvi, tako da je stvarno veliki broj. I ono što kad gledamo tu statistiku, analizu zbog čega ta deca beže od kuće, zaista su brojni razlozi, znači onda se govori o onim tipa recimo da imaju problema u komunikaciji sa porodicom, da ima da su pretrpili neki oblik nasilja, a zatim da ima problema u komunikaciji sa drugarima i tako dalje. Međutim, ne možemo da kažemo da jedno od toga može da bude razlog. Istraživanja pokazuju da djeca koja su pobjegla nisu samo iz disfunkcionalnih porodica. Ima i one djece koja su članovi funkcionalnih porodica, koje sasvim normalno funkcionišu, ali jednostavno su značili pod uticajem nekog drugog, pod uticajem filma, ako se rade o ženskim osobama, zato što su pod jakim uticajem osobe muškarca kojim se zabavljaju, jer je bilo slučajeva prošle godine su devojčice od 16-14 godina bežali sa starijim momkom, da par dana bi nestali, onda kasnije bi se javili. Recimo, interesantno da su devojčice iz Kragujevca bežali u Beograd i onda bi se recimo preko dana vozili autobusima, a uveče bi spavali na klupama u parku gdje bi stigli. Ukoliko dođe do toga, neophodno je odmah obavijestiti policiju i krenuti u akciju pretrage. Apeluje i na policiju da budu konstruktivni, spremni na saradnju s roditeljima.